posle dve duge godine. Bečej noću u punom sjaju. Bezdanija noć od svih prethodnih očekuje nas 18. juna na Trgu oslobođenja u Bečeju. A tamo Zdravko Čolić u centralnom delu muzičkog spektakla. Veliki koncert Zdravka Čolića u Bečeju 18. juna. A ulaz, kao i uvek, besplatan. Bečej noću samo za vas. Likovna sekcija Duga, koja funkcioniše pri Mađarskom kulturnom društvu Petefi Šandor Bečej, održala je slikarsku koloniju na Ribnjaku, gde su članovi zajedno sa gostima iz drugih vojvođanskih mesta ujedno proslavili 20 godina rada i postojanja. Prvih 8 godina grupu je vodila Holo Katalin, ona je i osnovala tu grupu zapravo, pa kad je ona mislila da više ne bi želela da obavlja tu dužnost, onda meni je rekla ti ćeš da vodiš grupu. Pa sad, ajde. Znači 12 godina ja vodim grupu i mogu da kažem da grupu karakterističe od početka zajedništvo. A ključ je postojanja ove grupe 20 godina jeste zajedništvo i marljivi rad. Toliko sam ja zaključila za ovih 20 godina kad sam bila kao član i sad kad sam rukovodja. Svakako se vidi napredak svih članova, a to najviše čujemo sa strane kad su godišnje izložbe naše, što je u junu u galeriji Krug u Bečeju i što je u decembru u našoj matičnoj organizaciji Petefi Šandor, jer uvek čujemo ova izložba je bolja nego što je bila. Znači, za godinu dana ima napretka, onda za 20 godina svakako ima napretka. Duga je tokom 2,5 decenije ostvarila saradnju sa umetnicima iz 33 grada širom Vojvodine i Segedina. Proslavu su uveličali slikari iz Zrenjanina, Bačke Topole, Novog Bečeja, Bačkog Petrovog sela, Mužlje, Lukinog sela, Novog Sada, Čoke, Bačkog Gradišta, Pačira, Botoša, Palića, Temerina, Ade i Bečeja. Bavim se slikarstvom, ove godine treba da proslavim 50 godina od svoje prve samostalne izložbe koja je bila u Kulturnom centru Zrenjanina 1972. godine. Pošto Petefi klub u Zrenjaninu sarađuje sa Bečejcima, ja sam dobar sa klubom Petefi, godinama smo u istoj saradnji, čak sam živao i u Mužlji sa njihovom organizacijom, tamo sam igrao i fudbal, interesantna priča i prijatelji smo stvarno. Piroška je jedan izuzetan čovek, kao mene je fascinirala, drugo slikarski je jako interesantna meni i tako da kad god me zovu ja se baš obradujem i dođem bilo koliko da sam daleko odavde. Mi od prvog dana sarađujemo jako lepo sa Dugom. Mi još nismo imali našu sekciju Da Vinci i onda par nas su dolazili ovde za Bečej, kad su imali radionice, kad zajedno smo išli na kolonije i na izložbe i onda kad sve nas više bilo u Petrovom selu, onda su zamolili da formiramo tamo u Petrovom selu jednu našu grupu i onda mi sad posebno radimo, u stvari ne radimo posebno. Uglavnom zajedno idemo svugde, jako lepa je saradnja sa Dugom i ostala i dok je bila Katonini i otkad je Piroška, mislim stvarno, kao da smo jedna duša i jako smo sretni što je takva lepa saradnja, zato što svi se družimo pa uživamo pa nešto lepo i stvaramo. Nakon ove proslave i likovne kolonije, članovi Duge nastavljaju sa marljivim radom, ali sa nedeljnim druženjima na obali Tise. Mi već imamo u planu 2, 3 ili 4 kolonije tu po Vojvodini, već imamo pozive. Sad kad prođe ova proslava, sad ćemo se na to fokusirati, zato što nam je ipak veliku snagu i vremena oduzelo to da se organizuje i likovna kolonija takva, a i ovaj svečani deo. Tako da imamo Novi Sad, imamo Kanjižu, imamo Tordu. Tamo ćemo raditi sa decom, tako da već imamo šta da radimo. A drugo, nastavljamo rad nedeljom, jel, kao što smo svake nedelje, kao što radimo na obali Tise četvrtkom. Malo ćemo da izanaliziramo kako smo ovo odradili, kako je uspelo.
I onda idemo dalje. Nemamo posebne planove, nego ono što je ustaljeno, to nastavljamo. Nakon dve godine pauze, članovi plesnog kluba Max Dance ponovo su održali veliki završni koncert u gradskom pozorištu Bečej. Na sceni su se predstavile sve plesne grupe, pa je tako publika mogla da uživa u nastupima svih uzrasnih kategorija, od najmlađih članova koji imaju 2,5 godine, pa do najstarijih koji imaju 30-ak godina. Ponosni smo što će opet jako puno dece pokazati svoje umeće i sve ono što smo naučili ove godine. Veliki broj medalja iza nas, pehara, i baš se radujemo da pokažemo sve to roditeljima i bečejskoj publici. Također, u toku su pripreme za evropsko prvenstvo na koje putujemo za 12 dana. To je najjače takmičenje u ovom delu sezone za nas. Na takmičenje će putovati Anja Milovanov i Aleksandra Radić. Mnogo smo trenirali, vredno smo se spremali i očekujemo dobre rezultate. Evropsko prvenstvo biće održano u Češkoj od 24. do 26. juna. Aleksandra Radić i Anja Milovanov na ovom takmičenju neće predstavljati samo Max Dance i Bečej, već i celu Srbiju. Kako su nam rekle, tokom čitave godine se predano pripremaju za evropsko prvenstvo, nadaju se i očekuju odlične rezultate. Za to se pripremamo cijele godine, zapravo i protekle 2-3 godine, pošto nije bilo evropskog prvenstva baš u fizičkom smislu, tako da se jako radujemo tom prvenstvu i očekujemo dobre rezultate. Ja lično očekujem medalju, kao i na svakom takmičenju, tako da daću sve od sebe da to i ostvarim. Ove godine su prvi put uveli za odrasle 2 kategorije, odrasli 1 do 21 godine i odrasli 2 preko 21. Ja ću biti u toj starijoj kategoriji, a Anja Milovanov će biti u mlađoj, ali obe smo u kategoriji odrasle. Što se tiče evropskog prvenstva, cijele godine radimo na tome da budem fizički spremna. Imam dobar kostim za koji bih voljela da se zahvalim svom sponzoru iz Ukrajine, Luck Owneru. A što se tiče rezultata, naravno, nadamo se što boljim, s obzirom da je velika konkurencija od skoro 100 plesača. Koliko dugo se inače baviš disco dance plesom? Disco dance treniram 12 godina. Do sada neke značajnije rezultate, šta bi izdvojila? Pa ja bi izdvojila 2. mjesto na KPF-u ove godine i par puta sam bila državni prvak i to bi bilo to. Dva takmičara koji će tamo plesati će zaista, ja mislim, napraviti jedan dobar rezultat, jer su tokom čitave godine fenomenalno nastupali u Srbiji i imat će šta da pokažu i nadamo se zaista najbolje. Evo reći ću samo jedan podatak, Aleksandra Radić je bila na jednom probnom takmičenju, IDO ranking takmičenju u Norveškoj, da sam imao priliku da sudim. Aleksandra Radić je na tom takmičenju od čitavih norveških plesača koji su se predstavili zauzela na kraju 3. poziciju. Ako uzmemo da je Norveška uz Švedsku i Dansku najjača svjetska zemlja u tom disco dance-u, možemo da zaista ove godine računamo od strane Max Dance-a zaista sjajne rezultate. Inače, članove plesnog kluba Max Dance sutra očekuje i nastup na letnjem koncertu Beogradskog centra za balet, gdje će igrati Uspavanu lepoticu Petra Iljića Čajkovskog. We have a cooperation, very nice cooperation with Max Dance. Imamo zaista divnu saradnju sa plesnim klubom Max Dance. Zajedno pripremamo polaznike koji će sada imati zajednički koncert. Oni će sa nama u Beogradu izvesti Uspavanu lepoticu sutra 14. juna. Danas smo mi njihovi gosti. Zaista sam oduševljena nivom i znanjem devojaka iz Max Dance-a. Predivno je sarađivati sa njima, veoma su profesionalne i zadovoljstvo je raditi sa njima. Članovi Max Dance-a do kraja ovog mjeseca treniraju po ustaljenom rasporedu. U julu ih očekuje kratka pauza, a od avgusta nastavljaju se treninzima. Nakon 4 mjeseca od osnivanja, sportsko bilijar udruženje Tisa iz Bečeja danas broji 8 članova, od toga 5 momaka i 3 devojke, radi procjene onog što je uvežbano i naučeno u prethodna 4 mjeseca, ali i sticanja takmičarskog iskustva u bilijaru, udruženje organizovalo interni turnir u okviru kluba, odnosno samo za članove kluba. Takmičenje je održano minule subote u holu sportskog centra, gdje se i nalazi klub. Do kraja ove godine očekujem da ćemo napraviti još nekoliko ovakvih mini turnira, a za sljedeću godinu, naravno, u planu je sigurno 5 ovakvih turnira,
i planiramo i 4 otvorena prvenstva u organizaciji sportskog bilijara udruženja Tisa. Turniru je prisustvovao i Pavle Klanšček, predsjednik bilijara asocijacije Srbije, koji je bečejskim bilijar igračima predstavio trenutnu situaciju u ovom sportu u Srbiji, podelio neka svoja iskustva i savete, ali i odigrao nekoliko mečeva sa članovima Tise. Ovo je velika stvar za naš sport i ovo su sjajne stvari da mladi ljudi i da djeca, pogotovo djevojčici i dečaci, osjete ovo kao pravi sport i da se posvete, jer naš sport i sport kulture, imate dres kod koji je neophodan da biste igrali na ozbiljnim turnirama, ponašanje van stola se gleda više nego da li znate da ubacite kugli, ne, tako da mi ujedno i vaspitavamo djecu, a lokalne samouprave kao što je Beče koji prepoznaju bilijar kao sport su fenomenalna stvar, bez njih ovoga ne bi ni bilo, a ovo me više nego raduje da se ovaj bilijar klub otvara, da se prave ovakvi turniri za mlade naraštaje u našem sportu. Zahvalio bih se predsjedniku bilijara asocijacije Srbije koji je izrazio želju da nas poseti, da se upoznamo, da razmenimo malo mišljenja, iskustva i tako dalje, da vidimo koji su dalji načini saradnje krovne organizacije ovog sporta i bilijara u Bečeju. Kada je reč o bilijaru u Srbiji, on je u velikom usponu, kaže Klanšček, i dodaje da u našoj zemlji trenutno postoji 32 bilijar kluba. Što je mnogo važno, imamo kontinuitet medalja i uspeha na evropskim takmičenjima. Svake godine donosimo evropske medalje, imamo i devojku koja je treća u Evropi, peta na svetu, uzeli jedan mali novi iz Novog Pazara. I uz bronzanu medalju na evropskom i naravno imamo našeg šampiona Aleksu Pecelja koji će biti svetsko ime i svetski šampion vrlo brzo, koji je lokomotiva ovog sporta da bi sva ova deca išla za njim i napravila uspehe kao što je on. Na četvrtom tradicionalnom turniru Trofej Bečeja održanom u sportskom centru učešće je uzelo oko 180 košarkaša i košarkašica iz 5 klubova podeljenih u 12 ekipa. Borba pod koševima vodila se na 3 terena u 2 muške i 2 ženske kategorije, stariji i mlađi pioniri i starije i mlađe pionirke. Veliki košarkaški turnir organizovao je košarkaški klub Bečej uz podršku opštine Bečej i sportskog centra Đorđe Predimbadža, a pod krovom ove sportske ustanove ugošćeni su subotički klubovi, košarkaški klub Nika koji je došao sa 3 ekipe, ženski košarkaški klub Spartak sa jednom selekcijom, košarkaški klub Magic Basket iz Temerina sa 3 ekipe, košarkaški klub Tisin Cveti Sente sa jednom selekcijom i domaći košarkaški klub Bečej sa po 2 selekcije u muškoj i ženskoj konkurenciji. Pored samog takmičenja, u prvom planu je druženje deca, ova deca se inače poznaju između sebe pošto često igramo i imam utisak da svi uživaju, deca i treneri i roditelji u publici. Ekipe su se odazvale, tu su uglavnom pozvane ekipe s kojima sarađujemo, koji poput nas imaju i muške i ženske mlađe selekcije u klubu, s njima imamo odličnu saradnju i siguran sam da će se ta saradnja i nastaviti narednih godina. Kako ističu i treneri drugih ekipa, ovaj turnir je idealna prilika da se momci i devojke druže i upoznaju međusobno, ali i odlična priprema za sljedeću sezonu. Turnir je veoma lepo organizovan, mnogo dece, pored takmičenja koje imamo tokom sezone, veoma je značajno kako za razvoj košarkaški, tako i za druženje. Drago nam je da sarađujemo, naši klubovi već iz godine u godinu igraju prijateljske utakmice, uvek smo radi da dođemo ovdje, da učestvujemo, da se deca takmiče, to je najvažnije za decu. Ovdje smo došli sa 3 ekipe, 50 članova ukupno, imamo žensku jednu ekipu i deca iz godine u godinu napreduju. To nam je cilj i idemo dalje. Mladi košarkaši nisu krili zadovoljstvo zbog učešća na turniru, a nije manjkalo ni optimizma za osvajanjem prvog mesta. Dobri su drugi igrači, zanimljiv je i malo je bilo i teško, ali i bilo nam je zabavno. Posle sezone nismo imali puno utakmicu, tako da je ovaj turnir onako baš lepo došao. Da se upoznajemo, već su nam protivnici poznati i konkurencija je odlična. Mogli smo i bolje da prođemo protiv Temerina, ali dobro smo igrali. Jedno su osvojili zlatnu medalju, ali i zadovoljni smo. Sviđa nam se ovo. Voleli bi još da ima ovakvih turnira, da se dešava i da dođu još igrača da igram protiv njih.
Nakon odigranih utakmica, ekipa Bečeja izborila je sljedeće plasmane. Kod momaka, stariji i mlađi pioniri osvojili su drugu poziciju, dok je kod starijih i mlađih pionirki naš klub bio ubedljivo najbolji. Kako bi sportski duh ostao u mladim košarkašima i košarkašicama i kako bi se podstakli za dalja takmičenja, nakon turnira svaki učesnik dobio je diplomu i medalju.